Mi smo se danas na sajmu predstavili sa novogodišnjim programom koji će biti u Herceg-Novom i naravno praznikom Mimoze koji će se održati u toku mjeseca februara, kao i svake godine tradicionalno. Što se tiče nove godine, novogodišnjih praznika, Herceg-Novi će biti jedna velika muzička scena sa više stage-ova, ali smo se opredijelili ove godine za lokalne bendove koji će svirati i pjevati na više, na više lokacija u gradu, takođe i lokalni DJ-eve koji su prepoznati po dobrom i kvalitetnom zvuku. Biće bogati program za djecu tokom novogodišnjih praznika, te smo zaista idealna destinacija ukoliko se ljudi odluče za neki porodični odmor. A naravno, evo kao što vidite, iza mene su mažoretke i naravno predstavnica jedne od maski koje možete vidjeti tokom praznika Mimoze. Ove godine, 54. put, praznik Mimoze će se održati, u stvari početi 17. februara. Počinje u petak sa koncertom Marije Šerifović. Naravno, tome prethodi defile mažuretki i trombonjera, onako tradicionalno. I naravno, ta subota je ona čuvena subota, fešta od ribe i vina u Baušićima, zajedno takođe sa povorkom trombonjera i mažuretki. Sam festival će trajati do 4. marta. Zaista će biti bogat program i kulturni dešavanja, predstave za djecu i odrasle, brojne sportske manifestacije i uopšte aktivnosti zabavnog karaktera. I ono što mogu da kažem još za kraj, odnosno za sam završetak praznika Mimoze, ide drugi veliki maskenbal i koncert Tonija Cetinskog.